Kao i svakog utorka, u studiju je Đorđe Putić sa novostima iz nauke i tehnologije. Đorđe, šta si pripremio za večeras? Marija, sudeći prema najavama, telefoni nam postaju sve pametniji. Novi modeli mobilnih telefona se po snazi i mogućnostima sve više približavaju kompjuterima. Protekle godine na tom tržištu bilo je prilično uzbudljivo sa nekoliko novih, lakših, snažnijih i pametnijih uređaja. Ova godina mogla bi da bude i uzbudljivija, jer Microsoft najavljuje novi operativni sistem, a očekuje se i sledeća generacija mobilne mreže nazvana G4. Entuzijazam poklonika Apple-ovog iPhone-a pomalo je splasnuo kada je u oktobru lansirana verzija 4S, jer su mnogi očekivali radikalniji pomak napred. Međutim, ispalo je da je 4S ipak znatno bolji od svog prethodnika. Garrett Beavis je urednik za mobilnu telefoniju u internet časopisu Tech Radar. U suštini, to je mnogo bolji telefon, ali Apple je jedna od retkih kompanija koje mogu sebi da dozvole da lansiraju istu šasiju i isti oblik, kada to u suštini bude potpuno nov uređaj. Međutim, prilično je verovatno da ćemo 2012. videti neki iPhone 5. U skladu sa svojom politikom, kompanija Apple ne najavljuje ništa, što još više podstiče glasine. Ali Apple na tom polju ima neke ozbiljne konkurente, kao što je Samsung, koji ga ozbiljno ugrožava svojim pametnim telefonom Galaxy S2, opremljenim Google-ovim operativnim sistemom Android 2.3.5. Narednih meseci vlasnici mobilnih sa Androidom besplatno će dobijati najnoviju verziju nazvanu Ice Cream Sandwich. U međuvremenu tržište se sprema za lansiranje verzije Galaxy S3, za koji se zucka da će imati kameru od 12 megapiksela i memoriju od 32 gigabajta. Galaxy S2 je hvaljen jer je tanji, brži i uglađeniji. Galaxy S3 će verovatno otići i dalje sa ekranom još bolje rezolucije da bi filmovi izgledali još bolje, a bit će i brži. Apple i Google ipak nisu jedini na tom tržištu. Microsoft je lansirao najnoviju verziju svog operativnog sistema Windows Phone. Ranije varijante nisu izazvale snažniji pomak, ali se nova verzija naveliko hvali. Pored toga, Microsoft sada ima ambicioznog partnera, finsku firmu Nokia, koja se sprema da na tržište izbaci model Lumia 800 sa sistemom Windows 7.5. Lumia 800 ima ekran od 94 mm sa 800x480 piksela i Snapdragon procesor od 1,4 GHz. Ernest Doku iz časopisa uswitch.com kaže da je impresioniran. Nokia se sporo prilagodila touchscreen revoluciji u smislu toga šta sve ljudi žele da imaju u svom telefonu. Windows tu donosi nešto novo i u kombinaciji sa njihovim hardverom i popularnošću Lumia 800 je zaista snažan uređaj. Još jedan važan igrač je tajvanski HTC, koji najavljuje telefone sa četvorostrukim procesorom. HTC telefoni biće znatno sposobni za streamovanje video signala od 1080 piksela bez kašnjenja. Internet će se otvarati brže nego ikada i igrice će moći da se igraju online. Očekuje se da će 2012. telefonske kompanije početi da uvode mrežu sledeće generacije zvanu 4G sa brzinom od oko 100 megabita u sekundi, što će omogućiti gledanje filmova u tehnici visoke rezolucije bilo gde u okviru mreže. Garrett Beavis ovako sumira šta nas očekuje. Igrice će izgledati bolje, filmovi će imati oštriju sliku. Po svemu sudeći, 2012. biće godina kojoj zagriženi korisnici pametnih telefona mogu samo da se raduju.